Imam čast obavijestiti javnost da će sutra u četvrtak 9. juna sa početkom u 11 sati biti održana osnivačka skupština Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti. Dakle, na osnivačkoj skupštini bit će usvojen statut akademije, platforma i izabrani rukovodeći organi akademije. Predsjednik, dva potpredsjednika, generalni sekretar i predsjednik senata akademije. Nakon radnog dijela skupštine bit će upriličena i promotivna skupština Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti sa početkom u 13 časova i 30 minuta. Skupštinu akademije, osnivačku skupštinu akademije čine eminentna imena iz bošnjačke nauke i umjetnosti sa prostora Bosne i Hercegovine, Sandžaka, okruženja i dijaspore. Nema sumnje da je ovo historijski dan i historijski događaj za bošnjački narod, bošnjačku naciju u cjelini i da ovim se ostvaruje naša težnja gdje će bošnjačka nacija dobiti jedan važan stub sopstvenoga opstanka, očuvanja sopstvenoga identiteta i afirmacije sopstvenih vrijednosti i sopstvenoga identiteta. Sve je spremno, skupština će teći po planu i bit će, dakle, sami početak radnog dijela skupštine dostupan medijima, a promotivni dio skupštine će biti kompletno otvoren za javnost. Ogromno je interesovanje za ovaj događaj. Promotivni dio skupštine jeste i potpuno otvoren i za građane, iako je prostor velike sale univerziteta ipak ograničen, ali ja se nadam da ćemo uspjeti omogućiti svim zainteresiranima, posebno onim iz sfere nauke i obrazovanja, nauke i umjetnosti, da budu prisutni na ovome događaju. Ima li pitanja? Izvolite. Da li ste za sutra poslali predstavnike drugih akademija nauka, konkretno Srpske akademije nauke i umjetnosti, s obzirom na to da će i Bošnjačka akademija delovati na prostoru Srbije, i da li očekujete potvrdu da će neko doći? To je jedno pitanje. Drugo pitanje je, da li možete danas i hoćete li da kažete ko je kandidat za predstavnika Bošnjačke akademije? Dakle, nismo pozvali predstavnike niti jedne akademije. Čak namjera je bila da se ovaj događaj onako upriliči bez neke velike pažnje, obzirom da se radi o elitističkoj ustanovi. Međutim, prosto interesovanje nas je natjeralo da ipak se i ovaj prida veća pažnja javnosti ovome događaju, tako da dakle, nismo pozivali goste akademija ni Srbije, ni Bosne i Hercegovine, niti bilo koga. Ovo je početak, a svakako da ćemo svim akademijama iz okruženja omogućiti saradnju na polju nauke, na polju umjetnosti, na poljima na kojima prosto bude zajedničkog interesa za saradnju. Sada je, dakle, nema osnova za operisanje informacijom ko će biti predsjednik akademije. To će biti sutra odlučeno, ali sam siguran da će to biti lice koje apsolutno zaslužuje tu poziciju, jer akademija jeste ustanova nauke i umjetnosti prije svega, međutim ona ima i svoju jako bitnu simboličku težinu i zato je od velike važnosti i to ko će biti na čelu akademije, tako da
budite uvjereni da će to biti najbolji izbor, a malo strpljenja do sutra i imat ćete i tu informaciju. Ima li još pitanja? Dobar, reći nam ko će konkretno biti gosti iz Bosne i Hercegovine, s obzirom da se već u javnosti promenu neke imena, pa pa ono što je sigurno da će među gostima, odnosno i među učesnicima sutrašnjeg skupa biti akademik Muhamed Filipović, da će biti Rais Ulema dr. Mustafa Cerić i još jako važnih imena. Imamo nekoliko imena koja su spriječena doći, ali će uputiti podršku, tako da je uglavnom sve i po pitanju učesnika i po pitanju podrške onako kako je planirano. Dakle, računajte da je to Akademija nauka i umjetnosti, da iako se to zove osnivačkom skupštinom, ne radi se o velikom broju ljudi. Dakle, to je vrlo ograničen broj ljudi, vrlo precizno probranih ljudi koji će sigurno na ovaj način napraviti jedan veliki istorijski iskorak i upisati se u osnivače, odnosno utemeljivače akademije. Naravno da to ističem kao posebno bitno, jer bit će akademika kao što ih je bilo, ali osnivači, odnosno utemeljivači akademije, budu samo jednom i samo oni koji budu počašćeni da toga dana budu među osnivačima. Da će biti sedište akademije u ovoj sredi? Sjedište akademije, pošto akademija će, radi se o Bošnjačkoj nacionalnoj akademiji, koja nije ni samo bosanska, ni samo sandžačka, već i bosanska i sandžačka, i ona će imati dva odjela i neku vrstu dvojnog sjedišta, ako se može tako reći. To znači da će neki organi akademije stolovati u Sarajevu, a neki organi akademije u Sandžaku, i mislim da će ona ravnopravno djelovati i u smislu pozicioniranosti organa, ali i u smislu kapaciteta odjela. Na kraju, akademija je onoliko bitna koliko su bitni njeni članovi. Oni prije svega utvrđuju težinu i značaj te akademije, ali prostor djelovanja, dakle, akademije je Bosna i Hercegovina, Sandžak i bošnjačka, sva bošnjačka dijaspora. To je jedna od nadgraničnih akademija. Postoje državne akademije koje su teritorijalno ograničene, kao što je većina akademija na prostoru Balkana, a Bošnjačka akademija, kažem, spada u one akademije koje su nadgranične, poput Evropske akademije nauka i umjetnosti, još poput nekih drugih akademija koje nisu sebi ograničile prostor djelovanja za jednu državu. Dakle, Bošnjačka akademija nauka i umjetnosti je elitna akademija, odnosno elitna ustanova nauke i umjetnosti svih Bošnjaka svijeta, a koji će biti predstavljeni kroz najkvalitetnije ljude, dokazane i referentne iz oblasti nauke i umjetnosti. Imam ja još nešto. Znam da je drugi povod ove konferencije, a to možete samo ove prilike komentarište izvijek u svojima rubrina koje su juče date večeri novostima, gde vas je nazvao avanturistom, na neki način političkim avanturistom, u pokušaju da zapaljivom retorikom skup političke pojene da se pozicionira. Ako može. Ja sam već komentarisao tu izjavu, ali obzirom da se radi o izuzetno svečarskom povodu, ne bih da mutim ovu divnu atmosferu osvrtom na tu temu. Ima li još pitanje? Kako da vas predstavimo, u kom svojstvu vi sada govorite? Ja govorim sada u svojstvu predsjednika inicijativnog odbora za osnivanje Bošnjačke akademije nauke i umjetnosti. Ima li još pitanja? Hvala vam.